Sve je jasno. Novak Đoković se pojavio na Mastersu u Rimu prvi put posle diskvalifikacije na US Openu. Da li zbog nepravednih kritika sa zapada koje su poput otrovnih stralica letele ka najboljem teniseru sveta posle dešavanja u Njujorku ili je to još ranije odlučeno, Đoković se u prestonici Italije pojavio sa maskom na čijoj je strani stajala zastava Srbije. Đoković je u drugom kolu bio bolji od Salvatorea Caruza, a naredni rival mu je Filip Krajinović u srpskom derbiju.